Pod sloganom Probudi legionara u sebi na stazama nekada moćne Rimske imperije 14. septembra ove godine održat će se treći kostolački polumaraton ili trka legionara. Tim povodom u Sportskom centru Kostolcu održana je konferencija za medije na kojoj su se medijima obratili Jelena Šamanc, direktorka Centra za kulturu Kostolac, predsjednik gradske opštine Kostolac Sergio Krstanovski kao i predsjednik sportskog udruženja Maraton Tim Požarevac Nebojša Puća. Zbori trke legionara, koja je glavna trka, polumaratonska trka, u dužini od 21 km, bit će organizovana i trka zadovoljstva na stazi od 5 km i trka za naše najmlađe, odnosno trka maratončića na 100 metara, kao što je bilo i prethodne dve godine. Start ovih trka ove godine će biti ispred sportske hale u Kostolcu, dok će prijemni centar kao i finiš trke biti u arheološkom parku Viminaciju. Ono što je interesantno, je da je trka legionara različita od ostalih trka, odnosno jednim delom zbog istorije i ambijenta po kome se trči, a drugim delom zbog staze i cilja koji je poseban, jer predstavlja jedno od naših najbogatijih svetskih arheoloških nalazišta. Ono što je najvažnije, staza Kostolačkog polumaratona je ove godine i zvanično sertifikovana i nalazi se na listi zvaničnih trka u kalendaru Atletskog saveza Srbije. Tačnije, Međunarodna asocijacija Atletskog saveza Srbije potvrdila je preciznost staze trke legionara i time je omogućila da ova trka može biti i međunarodna. Gradska opština Kostolac je prepoznala značaj organizacije ovakve sportske i turističke manifestacije i pokazala spremnost da svojim kapacitetima pomogne. Polumaraton je danas sportska disciplina sa najvećim rastom broja učesnika. Iza uspešne organizacije Kostolačkog polumaratona, kao što znate i prošle godine, bilo je preko 130 volontera. Jedan od osnovnih ciljeva organizacije polumaratona je ispunjen, a to je što veći broj mladih Kostolčana počinje da se bave atletikom, u večernjim satima trče kako rekreativno i takmiče se na mnogim domaćim pa i međunarodnim polumaratonima. Svakako sve to znak visokog kvaliteta ovog događaja koji je od velikog turističkog značaja za našu gradsku opštinu Kostolac. A naša zajednička obaveza je da ovu manifestaciju iz godine u godinu dižemo na viši nivo kako bi dalje rasla i ostvarila svoje potencijale, u čemu ćemo maksimalno da se potrudimo kao gradska opština Kostolac. Predsednik udruženja Maraton Tima Požarevac Nebojša Pućo istakao je da ove godine očekuje veliki broj učesnika i ono što obećava je veliki broj već prijavljenih učesnika, a do sada je prijavljeno 94 takmičara, od toga i jedan broj stranaca. Kotizacija za učešće u polumaratonskoj trci iznosi 1000 dinara. Organizatori ovog polumaratona su Kulturno-sportski centar Kostolac i Maraton Tim Požarevac u saradnji sa arheološkim nalazištem Viminacijom, a pod pokroviteljstvom gradske opštine Kostolac.